Pisao sam o fenomenu sreće, svi želimo biti sretni, ali nam ne uspijeva najbolje. Poslije pregorjelosti naravno sam razmišljao kako biti opet radostan, sretan i čini mi se da to nekako odzvanja u društvu i tako sam, kako sam zapisao, tapkao za sreću, ali sam se do nje dotipkao. Tema burnouta je sve intenzivnija, njegova knjiga pojavila se u pravo vrijeme. Ono što je najvažnije, način na koji on piše, iskustvo koje on prošao je nešto čime se svatko može poistovjetiti. Moja želja je da se to dogodi ne u burnoutu kada je već sam raspad sistema, nego puno ranije. Zato je važno da ta knjiga ne dođe u ruke nekome samo kada mu je loše, nego u onim trenucima kad shvaća da bi negdje stvari mogle izmaknuti kontroli.